moje milo, ovo je grbavica vraca, ovo što vidite bežje, sve rejon žuč. Znači, ova plava, znači, ovo su naše linije odbrane, ovo plavo-zelena je linija odbrane na ovom mjestu gdje se mi nalazimo 1992. godine. Znači, bukvalno na mjestu gdje se mi nalazimo je bila neprijateljska, četnička, agresorska linija 1992. godine. Ovdje su bili rovovi, ovdje je bio jedan stari dom kulture koji je nekada eto služio za igranke, jer ja sam bio mlađi, nisam dolazio na takva mjesta, ali on je pretvoren u bunker i odavde su ubijali po nasilju, uglavnom po Buča Potoku i dole dalje prema Alpašinu, jer sve su imali kao nadlanu, jel? Prvi neki sukob je ovdje bio znatno ranije, znači već u aprilu 1992. godine je agresor pokušao da zauzme ovu tu brežulja koju se zove Šiljeviće brdo i onda je spriječen uglavnom od građana, od pripadnika TO-a i Patriotske lige koji su izašli iz te otjerali. Nakon toga je znači uslijedila ova linija, formirali se ovdje. Ovaj ovdje što vidite dio bio što je rejon žuči sa pofalčima, znači nakon ove evo, aprila u maju je uslijedila jedna velika bitka koja je značajna, jedna od najznačajnijih za Sarajeva, to je Pofalčka bitka, kada je agresor znači spriječen da preko žuči, znači ovamo od Rajlovca i Vogošće, preko žuči spoji svoje snage preko kasarne maršal Tito sa vracama i grad presječe na dva dijela. To je generalno bio jedan od pravaca agresora, jel, da presječe grad, bilo i drugi dole preko Dobrinje, da spoji snage sa Lukavci i Neđarčima ili gore preko centra, jel? Što se ovdje desilo je ranije isplanirano, ranije pripremljeno, samo su došli ljudi koji su već bili formacijski, jel, postavljeni i zauzeli ove linije kako bi nas ubijali svakodnevno i ono što je tada, nažalost, cijeli svijet mogao da vidi, ali nije ništa učinio, ništa im nije bilo svijetu, ubijali su naše djecu ovdje po igralištima, u kućama sa svojim roditeljima, znate za slučaj naše rahmeti Fatime, nastavnice, ili na Alpašinu sa svojom djecom, ubijali su ljude i građane, pošto su već ranije isključili vodu, struju, plin i sve ostalo, u redovima za hljeb, u redovima za humanitarnu, ubijali su nas čak i na dženazama, jel? Tako da je bilo nevjerovatno da to može da uradi neko od kojih je jedan dobar dio su bili naše komšije, jel? Da je učerašnje. Međutim, sve ovo naravno rađeno sa ciljem i opsada Sarajeva i agresija na Bosnu i Hercegovinu sa ciljem da nestanemo. Mislili su da će Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu pokoriti za par dana. Međutim, eto, hvala Bogu i hvala naravno velikom broju patriota koji se tada javio. Jedan veliki broj mladi bez posebne vojne obuke i opreme i svega je stao da brani grad i tako je to bilo. 3,5 godine su najduže u novijoj historiji grad je bio pod opsadom, ali nikad na ovom dijelu žuča, tako je bilo i šire, nismo izgubili milimetra, znači i metra naše teritorije. Ovdje smo uglavnom napredovali i u više navrata od 8. juna, kad je bila velika bitka, poslije već u decembru, jel, kada smo oslobađali Vis i jezera i tako dalje, pa poslije Zabrđe 93. i Mijatović Kosu, ovdje se samo uglavnom napredovalo. Neprijatelj je, znači, guran što dalje od naših naselja. Značaj ovih bitaka i ovih pobjeda na žuču je ogroman. Prije svega, znači, vi znate da je nama bio embargo zabrana uvoza oružja ili nabavke, što je bio isto tako onako jedan prilično licemjeran odnos i svijeta i posebno Evropi, gdje su u svom dvorištu gledali zločine i genocida, nisu nam dozvolili ni da nabavimo oružje i oruđe da se branimo, znači doslovno su nam svezali ruke i gurnuli nas, isporučili nas, jeli, zločincima. Međutim, zahvaljujući hrabrosti naših patriota, Sarajlija širom Bosanaca i Hercegovaca, ovdje su postignuti ogromni rezultati, oslobođena je velika teritorija, samo 8. juna je zapljenjeno na stotine automatskih pušaka, prve haubice, minobacači i topovi. Naravno, ovo je jedan veliki značaj imao i na sve građane Sarajeva i
generalno sve ovaj patriote širom Bosne i Hercegovine, jer smo ovdje pokazali ne samo da se znamo braniti i odbraniti, nego smo pokazali da se ovdje znamo ovaj boriti i da znamo oslobađati ovaj slobodnu teritoriju. Žuč je onako bio prilično značajan kako za nas, tako i za agresore, jer vidite kako se oko Žuči grad ovaj vrti, jel? Tako da je ona, ovdje su vođene velike, velike borbe, ovdje su također i agresori u više navrata kidisali, pokušavali da povrate, jel, ovo što smo mi oslobodili, međutim nikad im to nije uspjelo. Naravno, plaćena je velika cijena, jedan veliki broj naših sugrađana je ovdje ovaj položio svoje živote, jel, za odbranu, veliki broj šehida i poginuli, i generalno ovo se može nazvati, ne možemo, simbolom, jel, odbrane Sarajeva u Bosni i Hercegovini, jer vođene su žestoke velike borbe i na Trbeviću, i na Dobrinji, i u Hrasnici, i na Špici, i na Hreši, ili bilo gdje, ali ovdje su one bile intenzivne i ovdje je bio veliki broj ovaj bitaka i vođene su često borbe na uslovno rečeno malom ovaj, građanima Sarajeva. Čestitam, jel, rođendan i dan. U generalno je taj april veoma, veoma značajan za sudbinu Sarajeva kroz istoriju. Ne znam, ja, mi uglavnom pričamo dosta o opsadi, pričamo dosta o samom danu, pričamo ovaj, o onome što se dešavalo, ali veoma rijetko ili malo spominjemo borce i oni koji su ovo odbranili, i zahvaljujući njima danas imamo ovu slobodu. Znači, pored odbrane grada i države, pored odbrane domovine, naši suborci, moji suborci, generalno ovaj, Bosanci i Hercegovci, se borili između ostalog i za slobodu. To je nešto što se ovaj ne dobija na pladnju, nešto što se ne poklanja, nego za nešto što se mora ovaj izboriti. I danas se ta borba ovaj nastavlja samo drugim sredstvima, i danas, nažalost, ovaj jedan vid agresije dalje traje, samo je taj vid, i taj vid specijalnog rata za mnoge nevidljiv, pa ga ne vidi. Moje je, naravno, da vam odgovorim na ovo pitanje, mišljenje da mi moramo za dan ovaj grada Sarajeva 6. april se sjetiti ovaj svih ovih mjesta i svih ljudi i podsjetiti. Nažalost, mi generalno danas veoma, veoma malo spominjemo ovaj i značajne datume, a i ličnosti iz perioda jel agresije, generalno naše historijske ličnosti koje su bitne i važne i koje su dale veliki značaj, evo, da mi danas ovdje ovaj slobodno jeli na ovu temu govorimo. Eto, nadam se da će biti prilike da će u budućnosti se i ovaj dan grada obilježavati i na nekim drugim mjestima. Ovdje na Žuči je već planirana izgradnja ovaj spomenika i memorialnog kompleksa, i kad ga budemo imali, ako Bog da, vjerovatno će to biti jedno od mjesta gdje će.